U kamp na rasadniku ovog vikenda je stiglo 11 mladih ljudi iz više evropskih zemalja, kaže Nadežda Hadrik, koordinatorka Kancelarije za mlade. Svaki dan će biti organizovane ekološke akcije, ali i izleti. Danas će biti čupanje ambrozije i sređivanje železničke stanice. Po planu je još da se uređuje sam rasadnik, zatim da se crta zidić na pijaci, kao da se farbaju tezge. Imaćemo još svakakve akcije, svakako, čak i posete Sremskim Karlovcima, kao i svake godine Novom Sadu, posete kući fudbala, zatim fabrici Nestle. Tako da u hodu ćemo još nešto i osmisliti, ali za sada imaju onako dosta aktivnosti, jer njihov dan se svodi na to da prvi deo dana radi neku aktivnost, neku akciju i da drugi deo dana, zapravo popodne, radi radionice i već se nekako druže. Tako da mislim da smo onako popunili zaista prostor za njih. Za razliku od prethodnih godina, kada su među volonterima iz inostranstva bili gosti u zrelim godinama, ove godine su to zbilja mladi ljudi. Clement iz Toulouse ima 22 godine i prvi put je u Srbiji. Hello, my name is Clement. I come from France. I'm 22 and it's my first time in Serbia. I come for volunteering and I really enjoy nature and my first time in Serbia is great. Ja sam Maja. Da li si prvi put u ovakvoj vrsti kampa? Ne, ovo mi je drugi put. Prošle godine sam bila u Francuskoj. Smo radili na nekoj tvrđavi, a sad sam prvi put u Srbiji. Kako su tvoji utisci ovde za ovih dva dana? Koliko ste tu? Pa za sad baš super. Dobro smo jeli, dobro smo se proveli. Uživamo. Danas prepodne volonteri su radili u centru Stare Pazove, čupali su ambroziju koja izaziva alergiju velikog broja sugrađana. Mirjan Domonji kaže da se u akciju uključio ekološki pokret opštine Stara Pazova EkoSan i ona je kao predsjednica pripremila i tekst o štetnosti ambrozije. Volonterski kamp na rasadniku traje do 8. augusta. Kako kaže Nadežda Hadrik, uvijek je u vreme Svetog Ilije u Staroj Pazovi, jer većini stranaca gradska slava predstavlja najbolji deo provode.